Pobědičtí Pechar za Tletičare Sarajevo. Drugo město Sjenica, treće Novi Pazar. Jedna ide, jedna ide, Pekar i Kini Bravo. Ne, žorci, žorci. Svečano proglašenje pobjednica u košarci. Prvo mjesto Istanbul. Drugo Novi Pazar. Treće Sjenica. Molimo predstavnika Istanbula da uruči pobjednički pehar. Predstavnik Istanbula. Prvo mjesto Istanbul, drugo Novi Pazar, treće Sjenica. Muškarci. Prvo mjesto Novi Pazar. Drugo Sjenica. Treće Ivanica. Trofeje uručuje Boro Jelić, rukovodilac takmičenja u košarci. Svečano proglašenje pobjednika u rukometu. Ženska konkurencija. Prvo mjesto Bela Crkva. Drugo Priboj. Treće Skoplje. Pehare i diplome uručuje Trajan Turturea, sportski radnik iz Bele Crkve. Prvo mjesto Bela Crkva. Drugo Priboj, treće Skoplje. Priboj, Skoplje, hvala lijepo. Muškarci. Prvo mjesto Novi Pazar, drugo Goražde, treće Kuršumlija. Pehari diplome uručuje vođa ekipe Plava. Molimo vođu ekipe Plava da uruči pobjednički pehar i diplome za najbolje rukometaše na igrama. Novi Pazar. Drugo Goražde, treće Kuršumlija.
odbojka. Trofeje uručuje Fakhrudin Mavrić, sportski radnik iz Novog Pazara. Prvo mjesto i zlatna medalja u ženskoj konkurenciji Prijepolje. Drugo Sarajevo, treće Tutin. Proglašenje pobjednika u planinarstvu. Pehari diplome uručuje Ismet Mahmutović, član organizacionog odbora igara i direktor javnog preduzeća Direkcije za urbanizam, projektovanje i izgradnju Sjenica. Prvo mjesto i pobjednički pehar Sjenica. Drugo Goražde. Treće Tutin. Proglašenje pobjednika u karateu. Pehari diplome uručuje Nermin Bejtović, predsjednik opštinske koalicije Lista za Sandžak iz Novog Pazara. Prvo mjesto u ženskoj konkurenciji Novi Pazar, drugo Goražde, treće Sjenica. U fudbalu. Medalje, pehar i diplome uručuje Nedžib Hodžić, potpredsjednik Skupštine opštine Novi Pazar. Prvo mjesto i zlatna medalja. Ekipa Sjenica. Drugo mjesto Novi Pazar, treće Rožaje. Hvala vam što ćete sportski pozdraviti sve ekipe.
pobjednički pehar. Primio je Siniša Luković, koji se danas oprašta od fudbala. Jedan gromki aplauz. Najbolju sportistkinju igara proglašena je Mehdija Sulić, atletičarka iz Sarajeva, koja je osvojila 5 zlatnih medalja na 100, 200 metara u skoku dalj, u skoku vis i u štafetnoj trci 4x100 metara. Molimo gospodina Bajrama Omeragića, potpredsjednika izvršnog odbora Skupštine opštine Novi Pazar, da uruči pobjednički trofej najboljoj sportistkinji igara. Najbolji sportista na igrama je atletičar iz Sjenice Damir Pećanin. 7 medalja, 4 zlatne, 1 srebrna i 2 bronzane. Pehar odlučuje Mensur Memić, predsjednik Sportskog saveza Sandžaka. Pobjednik u ženskoj konkurenciji. Molimo gospodina Šemsudina Kučevića, predsjednika Skupštine opštine Tutin, da uruči pobjedničke trofeje. Ženska konkurencija, ekipni plasman. Prvo mjesto Prepolje, drugo Sarajevo, treće Sjenica. Ekipno ženska konkurencija, još jedan put da pozdravimo Prijepolje, Sarajevo, Sjenicu. Svečano proglašenje pobjednika, ekipni plasman muškarci. Novi Pazar, Sjenica, Tutin. Pobjedničke pehare uručuje Fuad Hrnjak, inženjer, predsjednik Skupštine opštine Sjenica. Posebno priznanje organizacionog odbora 40. jubilarnih sandžačkih igara Sjenica 2003. godine uručit će se predstavnicima Danske. Komplet medalja i plaketu. Dar za sjećanje na sandžačke igre.
Mlekar za fair play, sportsko i viteško ponašanje na igrama, pripao je ekipi Sarajevo. Tega će uručiti savezni poslanik, gospodin Esad Đuđević. Pobjednik jubilarnih 40. Sandžačkih igara Sjenica 2003. godine je Novi Pazar. Drugo mjesto Sjenica, treće Tutin. Pobjednički pehar uručuje predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sandžaka dr. Sulejman Ugljanin. Gromki aplauz za najbolje ekipe Novi Pazar, Sjenicu, Tutin. Molimo predsjednika organizacionog odbora 40. jubilarnih sandžačkih igara Sjenica 2003. godine i predsjednika Skupštine opštine Sjenica Fuada Hrnjaka da za... Poštovani gospodine ambasadore, poštovani gospodine predsjedniče Ugljanin, poštovani kolege gradonačelnici, dragi gosti, građani i građani Sjenice. Grad Sjenice imaju izuzetno zadovoljstvo da kao domaćin 40. sandžačkih igara protekla 3 dana u gosti preko 2000 sportista i veliki broj građana iz cijele zemlje i inostranstva. Sandžačke igre u Sjenici protekli su u duhu mira, zajedništva, sportskog nadmetanja i viteštva i kao takve u potpunosti su opravdale svoje moto. Lokalna samouprava i organizacija Robert Jubilarnih 40. sandžačkih igara, a i svi vi, potrudili su se da ove igre zaista budu igre za bolje sutra. I mi smo ubeđeni da je to vrijeme sa ovim igrama zaista i došlo. Građanima Sjenice, koji su se i ovaj put pokazali kao izuzetni domaćini ove sandžačke igre, ostaći u trajnom sjećanju. Sa ovim prostora poručili smo Evropi i cijelom svijetu da naš multietnički kraj ne zna za razlike i da u duhu zajedništva, tolerancije i suživota ujedinjeno gradimo zajednički dom. Poštovani učesnici ove velike manifestacije, ponesimo sa ovih prostora poruku mira. Dragi sportisti, ponesite sa ovih sandžačkih igara nezaboravna sjećanja i drage uspomene. Građani Sjenice, Sandžaka, Srbije i Crne Gore, građani Evrope, neka nas ljubav i zajedništvo veže i neka mir vlada svijetom. Neke i naredne 41. sandžačke igre u Rožajama proteknu u tom duhu. Hvala vam na učešću na igrama. Sportistima čestitke na osvojenim priznanjima, Rožajama sve najbolje u naredne godine. Proglašavam jubilarne 40. sandžačke igre zatvoreni.
sportisti na lijevo, mirno, pozdrav zastavi, najbolji sportisti na igrama, Mehdija Sujić, Sarajevo, i Damir Pećanin, Sjenica, spustit će zastavu Srbije i Crne Gore i zastavu igara sa Jarbola. Sada će sportisti Sjenice od Jarbola do ispred centralne tribine donijeti zastavu igara, gdje će ih dočekati takmičari iz Rožaja, domaćina narednih 41. igara iduće godine. Nose najbolji sportisti iz grada domaćina Sjenice. Jedan aplauz za najbolje sportiste grada domaćina. Zastave. Zastavu su primili najbolji sportisti Rožaje. Ineta Mirković od Bojkašica, Kurtagić Merima rukometašica, Emina Sutović soloteniserka, Kajić Muamer futbaler, Felić Nedim košarkaš i Sead Hasić džudista. U ime grada domaćina narednih 41. igara sa nekoliko riječi obratit će se sportistima iz 28 gradova, iz 5 zemalja, Veglija Kosnić, potpredsjednik Skupštine opštine Rožaje. Dame i gospodo, uvaženi sportisti i sportski radnici, odlukom nadležnih organa, organizacija 41. sandačkih igara poverena je opštini Rožaje. Bićemo dobri domaćini, a prema zastavi sandačkih igara imaćemo dostojanstven odnos. Želim da se zahvalim domaćinu opštini Sjenici na uloženim naporima i savršenoj organizaciji ovih igara. Pozivam vas sve da se iduće godine vidimo u Rožaju. Hvala i doviđenja. A sada da ispratimo zastavu
igara koja upravo kreće za Rožaje. Sportisti Rožaja napred iza zastave. Ovo jest ti grolja, to je to. Evo 10 dinara.